Ceo taj prostor gornjeg, srednjeg i donjeg grada je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture i prema zakonu o zaštiti kulturnih dobara grad Pirot je bio u obavezi da uradi prethodna arheološka istraživanja na tom zaštićenom području. I taj prostor između petlje i kanale i one uređene zelene površine, odnosno predmetni prostor koji je sada neuređen, je bio planovima gradske uprave planiran za izgradnju parkinga. Međutim, mi smo čak i prošle godine odvojili novac za izgradnju parkinga 11 miliona dinara prema projektno-tehničkoj dokumentaciji koja je urađena. Međutim, stopirali smo to izdvajanje za uređenje parkinga zato što smo na osnovu zakona bili u obavezi da sprovedemo arheološko istraživanje. Mi u početku nismo znali, odnosno nismo znali šta će stručnjaci iz Zavoda arheolozi da nađu ili ne nađu tamo, tako da kasnije se ispostavilo posle arheoloških istraživanja da nema značajnih građevina koji bi se kasnije zaštitili, već su nađeni neki artefakti iz antičkog i srednjevekovnog perioda koji su već predati muzeju u Ponišavlje i zaključeno je da taj prostor što se tiče eksploatacije, odnosno izgradnje, može u potpunosti da se koristi. Zato smo i sada na ovom rebalansu odvojili 11 miliona dinara, tako da će ove godine da se realizuje projekat izgradnje parking prostora na tom lokalitetu. A takođe u nastavku tog parking prostora su urađena takođe arheološka istraživanja, takođe nema ništa i u tom drugom delu prostora između budućeg uređenog dela parkinga i reke Bistrice. Planirana je izgradnja kuće Bankovića, već je urađeno idejno rešenje, a takođe i izgradnja toaletnih čvorova. Ali o tom potom prvo da se završi izgradnje parkinga, pa ćemo da krenemo u projektovanje i mokrih čvorova i kuće Banković.